Iz dana u dan pojačava se frekvencija na saobraćajnom putu, magistralnom putu Užice-Višegrad-Foča. Zato su policijski službenici Policijske uprave Foča sve više na terenu da bi obezbijedili sigurni i bezbjedni put svima koji ovim putem idu putem mora. O drastično povećanom broju vozila koja se posebno u turističkoj ljetnoj sezoni kreću magistralnim putem Vardište granice sa Srbijom, Višegrad, Ustiprača, Foča, svjedoči podatak sa policijskih kamera po kome je u prvih 6 mjeseci ove godine kroz Višegrad prošlo oko 400.000 prevoznih sredstava. U ovom periodu bio je manji broj turista čija se najezda na putu prema Jadranskom moru očekuje u julu i avgustu. Procjene su da će za ovu godinu kroz grad na Drini i Rezavu protutnjati više od 800.000 automobila, autobusa i kamiona. Zbog svega ovog u policijskoj upravi Foča, koja pokriva 5 opština, preduzete su mnoge mjere kako bi se obezbijedila sigurnost i bezbijednost putnika. Ove aktivnosti će realizovati kroz niz akcija iz oblasti bezbijednosti saobraćaja, a prevashodno će ciljne grupe biti kontrole u saobraćaju, kontrola lica koji upravljaju motornim vozilom bez položenog vozačkog ispita, upravljanje motornim vozilima pod utjecajem alkohola ili droga, upravljanje motornim vozilima koja nisu registrovana, kontrola lica koji upravljaju motociklima, kontrola lica koja učestvuju u saobraćaju, a ne koriste sigurnosne pojaseve, kao i naravno kada je u pitanju neprilagođena brzina kretanja motornih vozila. Da bi se vozači opomenuli da vode računa o propisanim ograničenjima brzine, policijski službenici će koristiti posebne radare, saobraćaj će pojačano kontrolisati uniformisani policajci sa službenim vozilima, ali i onim koja nisu obilježena i koja se popularno zovu presretači. Već polovinom juna počele su gužve na graničnom prelazu Vardište, gdje će se za prelazak granice u narednim mjesecima čekati i po nekoliko sati.